Bogata simbolika krsta u prethrišćanskom svetu nameće pitanje originalnosti hrišćanskog razumevanja krsta. Pre nego što se tim pitanjem pozabavimo, značajno je da istaknemo da su prvi hrišćani bez trunke sumnje smatrali da se u Hristu i njegovom stradanju ispunjavaju brojne starozavetne proroštva. Međutim, to nije bio poslednji moment kada su razmišljali o tome šta je sve ono što je najavilo Hrista njegovo stradanje. Jedna od stvari koju su oni uzimali kao sigurno jeste da predhrišćanska stremljenja, misli, ideje, naročito povezane s krstom, predstavljaju neku vrstu najave ili makar naslućivanja istinu istorijskom Hristu. Koliko bismo imali priliku da budemo svedoci razgovora između jednog antičkog mislioca i jednog hrišćanina prvog ili drugog veka koji bi pričali o krstu, verovatno bismo bili svedoci da su se oni veoma brzo složili. Naime, kada bi jedan predhrišćanski antički mislioc rekao da krst je simbol smrti, hrišćanin bi se s tim potpuno složio bez najmanje sumnje. Sa druge strane, kada bi taj antički mislioc rekao i krst nije samo simbol smrti, već i svekolikog života koji ističe iz njegovog centra, hrišćanin bi opet potvrdno klimnuo glavom, pri čemu bi smatrao da se univerzalistički simbolički momenti o kojima govori antički mislioc na specifičan način u stvari ispunjavaju u Hristu. Odnosno, da celokupna antička misla koja govori o krstu kao simbolu smrti u stvari najavljuje smrt Isusa Hrista, koje je životodavno u odnosu na čoveka, koje daje život čoveku, i stoga i celokupna antička misla koja govori o krstu kao izvoru života je tačna. I to bi bila jedna od ideja koju bi rado prihvatio hrišćanin prvog veka. On u stvari bi preuzeo, ili prvi hrišćanin su preuzeli simboliku i ikonografiju krsta kao razumljivog sredstva komunikacije, ali su je nadogradili novim značenjem kojim je krst izmešten iz sfere mitologije u istoriju. Hristos je istorijska konkretizacija mitoloških naslučivanja i ostvarenja starozavetnih proroštava, ali i sveg traganja i podsvesnih stremljenja predhrišćanskog sveta. O simbolu vere mi spovedamo da je predvječni sin Boži, Hristos Logos, uzeo svoje telo na sebe, da se ovaprotio i da je raspet za nas u vreme Pontija Pilata. Pozivanje na Pontija Pilata predstavlja istorijsku odrednicu koja vodi od mitološkog ka bogoslovskom razumevanju krsta kao središnjih motiva Novog Zaveta i Hristove poruke. Učenici su bili skandalizovani Hristovom najavom stradanja i smrti, ali ih je on stalno podsjećao na svoju smrt kao na fokusnu tačku ka kojoj hodi, tačku koju je nazivao svojim časom. U simbolu vere, međutim, ne kažemo samo da je Hristos stradao u vreme Pontija Pilata, već i kažemo da je raspet za nas. Šta to znači? To znači da Hrista nisu raspitnili samo ljudi koji su bili pod krstom, već svaki čovjek koji ikad učinio greh. Jedno od znamenitih mesta Starog Zaveta je takozvana pesma o sluzi gospodnjem zapisana u Isajinom proroštvu 53. glavi. Ona se u Novom Zavetu navodi kao proroštvo raspeću Hristovom, raspeću kojim Hristos na sebe uzima naše bezakonje, greh i bol. Kad ispovedamo veru da je Hristos raspet za nas, mi zapravo kažemo da verujemo da je svaki naš greh udarac po leđima gospodnjim, trn u njegovom vencu, klin u njegovim rukama, ali da verujemo da Bog toliko voli čoveka, da ipak želi da ga vrati u svoje naručje. Govoreći o pet rana Hristovih, episkop Nikolaj kaže da su... Pet rana Hristovih su uzrokovane crnim gvožđem i još crnim grehom ljudskim. Probodane su ruke koje su blagosiljale zbog greha mnogih ruku koje su ubijale, krale, palile, grabile, zamke, pravile, nasilje, činile, da bi se svačije ruke iscelile od grešnih dela. Probodane noge koje su hodale i vodile jednim pravim putem, zbog greha mnogih nogu koje su na zlo hodile, nevinost zavodile, svetinju prljale, da bi se svačije noge odvratile od grešnih puteva. Probodane prsi koje su iza sebe presipale oganj nebeske ljubavi i uohladnele prsi ljudske, da bi se svačije srce opralo od grešnih želja i misli. Krst nam otkriva ljubav Božju u njenim različitim dimenzijama.
Prema svetim ocima, apostol Pavle govori o krstu kada nam kaže da nam on omogućuje da razumemo širinu i dužinu i visinu i dubinu ljubavi Hristove. Zaista, krst poput nekog kosmičkog ključa seže u dubinu zemlje do groba arhetipske tamnice zla u kojoj je čovjek samo zatočen svojim grehom. Širina krsne ljubavi pokazuje se univerzalnošću koja ne poznaje nacionalne, rasne, polne, verske ili bilo koje druge granice. Visina krsne ljubavi oslikana u tome što kao kosmičko drvo seže do nebesa i vraća nas Bogu. A dužina krsne ljubavi otkriva se u tome što je ona deo večnog nauma Božjeg čiji efekti nisu ograničeni vremenom. Šta je onda stoga krst za hrišćine? Mogli bismo da kažemo da je krst putokas. Episkop Kalistos Vere govori o objavama Božjim koje nam otkrivaju istinu o čoveku i o Bogu. I govoreći o tim objavama Božjim, on ih naziva the milestones, putokazi. I možemo da kažemo da krst upravo to i čini. On nam otkriva tri istine, dve istine o čoveku i jednu istinu o Bogu. Prva istina, istina o čoveku, jeste istina o savršenom čoveku koji jeste Hristos. Krst nam otkriva istinu o Hristu koji je oličenje humanosti i dobrote. Učitelj dobri i dobročinitelj. Učitelj pravednosti i pravednik. Učitelj istine spreman da žigoše laže, licemerje, bez obzira da li su oni povezani sa ljudima sa društvene margine ili sa vrha društvene lestvice. Učitelj milosrđa koji milostivo prihvata sve one koji mu dolaze bez obzira na njihovu prošlost. Hristos je oličenje vrhovnih vrednosti, humanosti i apostol Pavle ga naziva slikom Boga nevidljivog. Time apostol Pavle nas u stvari vraća na prve stranice Svetoga pisma, aludirajući na opis stvaranja prvosaznanog čoveka kao slike i obličje Božje. Hristos je čovek kakav je stvoren i zašto je stvoren. Čovek koji u najtežem trenutku kada je ponižen, izranjavljen i raspet na krstu ipak izgovara reči: oprosti im, Oče, ne znaju šta čine. Druga istina koju nam krst otkriva o čoveku jeste istina o čoveku koji je otpao od ideala za koje je stvoren. O čoveku koji nije propustio samo da ispuni naznačenje, već i čini sve da iskrivi i uprlja sliku Božju po kojoj je stvoren. Čoveka koji mrzi i ubija, koji čini nepravdu, nanose zlo i bol. Čovek koji je iritiran idealom, koji ga izdaje i predaje poput Jude, koji ga se otreće poput Petra i koji beže od njega poput ostalih apostola. Čovek koji pljuje u lice idealu, koji ga bičuje, kruniše trnovim vencem, raspinje i ubija. Krst nam otkriva da je čovek često biće ogrezlo u zlu i grehu, biće koji uništava i mrzi dobro. Treća istina koju nam krst otkriva je istina o Bogu. I dok je ova istina druga o čoveku užasavajuća, ova treća istina, istina o Bogu, je veoma ohrabrujuća, jer nam on otkriva Boga koji voli čoveka. Otac Justin kaže: Hristos je Bog koji je u potpunosti ušao u smrt i njene strahote, u agoniju i ropac, sa čovekom i radi čoveka. Zato se u krsnoj smrti bogočovekovoj vrhuni božanska ljubav prema rodu ljudskom. Hristova smrt nam otkriva da je Bog tako zavolao svet, da je Sina svojeg jedinorodnog dao, da nijedan koji ga veruje ne umre, nego da ima život večni. Hristos je ovaplačeni Bog koji na krstu otkriva veličinu Boga koji čoveka ne želi da prepusti njegovom promašaju, grehu i smrti. On dolazi među ljude otkrivajući pravu čovečnost i nudeći njenu obnovu, grmeći na krstu prebodenim rukama ljude koji su mu pljunuli u lice, koji su ga bičali i krunisali trnovim vencem, koji su ga raspali i ubili.